U večerašnjoj bujici pogledajte sučeljavanje akademika Željka Reinera iz HDZ-a i saborske zastupnice SDP-a Ingrid Antičević-Marinović. Tema je referendum o braku. Meni je pomalo smiješno da ja moram uvaženoj kolegici koja je pravnica kao liječnik skretati pozornost na neke stvari, ali moram jer naravno to potpuno netočno što je ona rekla. Dakle, nemojte vi mene učiti abecedi mog posla. 20 godina se bavim i bračnim stvarima. Onda vas molim, okrenite, imate pred sobom Ustav Republike Hrvatske. Okrenite članak 62. Da, članak 62 kaže da brak i odnosi u braku i izvanbračnoj zajednici i obitelji uređuju se zakonom. Tako je, i zakon će to potpuno urediti. Sve ovo što ste vi rekli, naravno će zakon urediti, kao što je uređivao i do sada. Ja ne vidim uopće nikakvi problem i sve ovo što ste rekli zapravo nema puno smisla. Ali čekajte, nemojte, nema smisla. Mreža TV vam predstavlja Bujicu Velimira Bujanca, provokativniju i uzbudljiviju nego ikada do sada.